Molitva za otvorenje uma. Gospode Isuse Hriste, učitelju mudrosti, molim ti se, otvori oči srca moga, da bih slušala reč tvoju i razumela je i tvorila svetu volju tvoju, koja je u njoj otkrivena nama grešnima i bezumnim ljudima. Gospode Bože, spasitelju moj, pošto si došao na zemlju da tražiš i spasaš propale, ne skrivaj od mene zapovesti tvoje, jer i ja propadam u tami neznanja zakona tvoga, nego otvori oči uma moga, da bi razumela čudesna učenja tvoja i kaži mi nepoznatosti i tajne mudrosti tvoje. U tebe se uzdam, Bože moj, da ti svetlošću znanja svoga prosvetiš moj i razum moj, da bi ne samo čitala napisano, nego ga i vršila. Molim ti se i sa suzama pripadajući vapim ti, Gospode, prosveti me, nauči me, urazumi me, da svetu reč tvoju i žitija svetih tvojih otaca čitam ne na greh, nego na obnovljenje i prosvećenje, na osvećenje i spasenje duše moje i na nasleđe večnoga života. Amin.